Beogradska policija već mjesec dana traga za nestalim Matejem Perišem, koji je nestao u noći između 30. i 31. decembra, kada je istrčao iz kluba Gotik, od kada mu se i gubi svaki trag. Da se podsjetimo da je Matej stigao u Beograd da bi sa prijateljima i proslavio i dočekao novu godinu, a posljednji put viđen je u noći, kao što smo rekli, između 30. i 31. decembra. Objavljen je detaljni hronološki redoslijed Matejevog kretanja u noći između 30. i 31. decembra. A ono što ni poslije mjesec dana apsolutno nikome nije jasno i svakome na koga lica mašu se zapita zašto je to uradio, je to da je on napustio klub u majici kratkih rukava na temperaturi koja se tad kretala oko nekih 10 stepeni. Matej je krenuo iz Beton hale, nakon čega se kreće ka Karađorđevoj ulici, a ide dalje prema Brankovom mostu. I svi znamo, naravno, kako je sada to već i teklo i kako je to sve išlo. Otac Periš je očajan i kaže da bi najviše volio da mu se sin vrati, da ga zagrli, da zajedno odu u Hrvatsku, ali da je spreman i na neki crni scenario. On je rekao da je Matej kod sebe imao 50 do 70 evra i ne zna da li je tim mogao i da plati piće. A onda je rekao jednu stvar koja je i rasplakala mnoge, a to je da se pita gdje mu je sin, da gleda u neku vodu koja je mutna i da se i pita da li je on unutra i da je to jedna zaista velika noćna mora, govorio je svojevremeno Nenad Periš za portale.